إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فقد ترك أمته على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ بعد إلى حالك، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وسزاحل الله سبحانه وتعالى وسبحانه للصلاة والسلام na našeg poslanika, Allahovog miljenika i odabranika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu i čistu porodicu, na njegove vrle ashabe i sve one koji budu slijedili do sudnjega dana. Draga braći i poštovane sestre, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Kada pogledamo šta je u osnovi ibadet, šta je to čime se mi približavamo Allahu subhanahu wa ta'ala, nalazimo da su islamski učenjaci definisali na način da je to kullu ma yuhibbu Allahu wa yardah min aqwal wal a'mal zahiran aw batila. Sve ono što Allah subhanahu wa ta'ala voli, ibadet je sve ono što Allah subhanahu wa ta'ala voli i sa čime je zadovoljan od riječi i dijela javnih i tajnih. Bilo da je to riječ o našem zikru, o našem izgovaranju šehadeta ili o obavljanju namaza, davanju zekijata, da li je bilo riječ o nečem što je vidno, kao što je učenje ezana ili obavljanje hadža, ili nešto što je sakriveno i tajnovito, kao što je to sa emocijama, ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala, ljubavi prema muslimanima. Vidimo da je to izuzetno širok spektar, izuzetno širok spektar stvari, sve ono što Allah voli, da kad god uradiš nešto što Allah voli da ti uradiš, to je ibadet. To je ibadet. Tu definitivno se ubrajaju i sve naše obaveze koje smo mi ranije, o kojima smo ranije u prethoda dva predavanja govorili. Naravno, da bi ti ibadeti bili priznati, kod Allaha upisani, moraju se ispuniti dva osnovne stvari, a da je to urađeno na način kako je radio naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i da to bude urađeno iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Ukoliko ono što moramo raditi direktno, čisto, iskreno radi Allaha posvetimo nekom drugom, dolazi do rija'a, dolazi do pretvaranja. I samo pretvaranje islamski učinjaci su primijetili da može biti u više različitih situacija. Može biti pretvaranje od samog starta, prije nego što počneš činiti dijelo, da ti namjera bude kako bi dobio pohvalu od ljudi. Prije nego što obaviš namaz, cilj ti je bio da te ljudi pohvale, prije nego što udjeliš sadaku, cilj ti je bio da te ljudi pohvale ili da ste nešto neku dunjalučku korist i sliču tome. Definitivno, ovo djelo je u potpunosti odbačeno, koji u samom startu, kroz prijem djela i kroz cijelo djelo, održavamo nijet, namjeru dunjalučke neke koristi, to takvo djelo nije priznato kao ibadet. I drugi vid koji se može javiti jeste pošto počnemo činiti određen ibadet. I naravno, islamski učenjaci kažu da tu postoje dvije varijante. Jedna varijanta jeste da tokom samog tog činjenja dijela pomiješa nam se, iskvari nam se nijet, ali onda mi ponovno se preispitamo i prije nego što ga završimo, vratimo se na trasu ispravnog nijeta. Takvo dijelo je, ko Bog da, primljeno i imamo tu nagradu zbog muđahede koje smo imali sami sa sobom, zbog te svoje borbe koje smo imali sami sa sobom. Praktičan primjer bi bilo da čovjek zanijeti činjenje nekog ibadeta, evo u ovom slučaju namaza. I onda kada tokom obavljanja namaza, što je bilo čisto radi Allaha subhanahu wa ta'ala, neko uđe u prostoriju i njegovim ulaskom te osobe u prostoriju, čovjek počne uljepšavati svoj namaz i počne razmišljati kako da se taj namaz dopadne i toj osobi koja je ušla. Pa onda ukoliko bi se sjetila
da je njegov razlog obavljanja namaza radi Allaha i odagna te misli i posveti se namazu onako kako se treba posvetiti, inšala da ima potpunu nagradu. Potpunu nagradu. Međutim, ukoliko do kraja namaza, ukoliko ostane u promišljanju da se svidi taj namaz osobi koja je prisutna, taj namaz u potpunosti biva odbijen. Od potpunosti biva odbijen. Čak ukoliko je i prvi rekat bilo iskreno radi Allaha. Jer namaz je ibadet koji se ne može parcijalno posmatrati, on je cjelovit, on je jedinstven. Ukoliko završnica ne bude iskrena, nema koristi to što je početak bio iskren, što je početak bio iskren. Tako da, znači, imamo djela koja radimo od samog starta sa željom da postignemo dunjalučku korist i taj nijet proprati to djelo u potpunosti, tako djelo nije priznato. Imamo djela kada nam se tokom samog djela pokvari nijet, ukoliko to odbacimo i uspijemo sebe da savladamo i da savladamo svoju dušu, da savladamo ružne porive, inšala tala da ćemo imati nagradu djela, imat ćemo nagradu te samo kontrole, te borbe sam sa sobom, a s druge strane, ukoliko ne uspijemo odbaciti, onda to djelo nije primljeno uopšte, nije primljeno uopšte, ukoliko je riječ o cjelovitim djelima. Ukoliko je riječ o parcijalnim djelima, kao što je sadaka, udjelili ste 10 maraka, iskreno poslije određenog vremena, za isti fond udjelite još 5 maraka kako bi se nekom svidjeli, inšala tala da prvi 10 maraka nije upitno, da prvi 10 maraka nije upitno, ali drugi 5 jeste, jer to sadaka i badet koji se može parcijalno posmatrati shodno količini i iskrenosti. Iskrenost prilikom činjenja dobrih dijela. Iskrenost prilikom činjenja dobrih dijela je definitivno od tema koje ste sigurno, ubijeđen sam, slušali više navrata. Ali vam isto tako garantujem da ćete još mnogo puta slušati do završetka vaših života. I znajte, bez obzira što ćete možda u podsvijesti reći ovo sam već slušao, nemojte nikada sebi da dozvolite da se ponovno ne izložite preispitivanju, saznavanju, podsjećanju po pitanju ove teme. Jer iskrenost je ta koja odvaja vjernike od munafika. Iskrenost je ta koja vjernike i preispitajte se prilikom slušanja toga. Preispitajte se o svojoj svakodnevnici, preispitajte se o svojim nijetima. Ne bi li Allah dao da u određenom segmentu, u određenom trenutku iskrenost dosegne taj stepen da gospodar svjetova to upiše knjigu naših dobrih djela. A ako i jedno vaše dobro djelo bude upisano u knjigu dobrih djela, da se učinjeno ispravno i iskreno, vi ste, ako Bog da od stanovnika dženeta, mogu uradio iskreno radi Allaha, kad ta će biti sačuvan taj džehennemske vatre. Zato ne omalovažavajte ovu temu i nemojte bježati od nje sa pretpostavkom i sa mišlju da ste o tome već slušali, jer znajte da nikada nije dovoljno i znajte da je preispitivanje nijeta ono što je naša svakodnevnica, ono što treba biti naša svakodnevnica. Kako postići iskrenost? Na prvom mjestu od Allaha subhanahu wa ta'ala tražiti da nam on podari iskrenost. Da budemo iskreni u činjenju dobrih djela i od Allaha tražiti da nas sačuva od pretvaranja. Jer kako je rekao Talq ibn Habib i po šehu ibn Seminu, to je jedna od najljepših definicija bogobojaznosti. Da radiš dobra djela sa spoznajom, sa svjetlom od Allaha, da znaš da je to Allahovo dobro prema tebi, da je to dar koji ti je gospodar svjetova podario, nadajući se Allahovoj nagradi. Ukoliko obavljaš nešto od ibadeta, nije to zbog tvog kvaliteta, nego zbog Allahovog dobra prema tebi.
Allahovog dobra prema tebi. I moramo imati to na umi. Nemojte da nas naše pokornosti vode u obraženost. U obraženost. Nego Allah je dobar prema meni, pa je podario da obavljam to djelo. Znači, pokornost Allahu uz pomoć svjetla od Allaha, nadajući se Allahovoj nagradi, to je prava bogobojaznost. I kaže, ustručavanje od loših djela, uz pomoć svjetla od Allaha, bojeći se Allahove kazne, bojeći se Allahove kazne. Tako kaže Talqim Habib, rahmetullahi ta'ala, ali kad je Ibrahim alejhisselam sagradio Kjabu, kažu da je to poseban ibadet od posebnog groba na poseban način. U smislu da je to naredba od gospodara svjetova bila Ibrahimu i njegovom potomstvu. Da izgrade Kjabu. I kaže, pošto je uradio ono što mu je Allah naredio, obavio je pravljenje Kjabe, obratio se svome gospodaru, rekao, i sačuvaj mene i sinove moje da se kumira klanjamo. Znači, Ibrahim a.s., pošto je obavio ono što nije imao izbora, što je morao obaviti, opet na kraju od Allaha traži da Allah to od njega primi i da sačuva njega i potomstvo njegovo, da se kumira klanjamo. U ovome vidimo da je u stvari traženje pomoći od Allaha u postizanju iskrenosti, mi na krava, ili radimo to, ihdina siratal mustaqim, uputi nas na pravi put. A šta je pravi put ukoliko nisu stope našeg poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, na iskren način? Koračamo njegovim putem iskreno radi Allaha, subhanahu wa ta'ala. Mi u Fatihi, u svakom svom namazu tražimo ovu iskrenost, odnosno da nas Allah, subhanahu wa ta'ala, uputi. Pored ovoga, nalazimo u sunetu našeg poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, da je naš poslanik učio, Allahumma inni na'udhu beke en nushrike bike shay'an wa na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Ovo je stvarno fenomenalna. Ovo je stvarno fenomenalna dova. Ja bih uvrstio možda u 5 obavezujućih dova koje bi svaki musliman morao znati. Znači, ovu i dovu protiv zloslutnje gdje od gospodara svjetova, kada nam na um padne neki strahovi dunjalučki, pogotovo u današnjem vremenu pandemije i izolacije, i vidite i sami šta nas okružuje, da kad čovjek uhvate strahovi, da kaže, da prouči dovu, Allahumma la hayra ila hayruk, wa la tayra ila tayruk, wa la ilaha gayruk, Allahu, nema dobra mimo tvog dobra, nema kadera mimo tvog kadera, i nema Boga mimo tebe. Da budemo svjesni da sve dobro koje dolazi od Allaha, subhanahu wa ta'ala, i da je Allah taj koji štiti od loših i hrđavih djela. Tako i ova dova. Gospodaru naš, utječemo ti se da ti nekoga kao druga pripišemo, a svjesni smo toga, da uradiš svjesno nešto umjesto prema da uradiš nešto svjesno umjesto iskreno radi Allaha, da uradiš to radi ljudi, da obavljaš namaz radi ljudi, da dijeliš sadaku radi ljudi, da učiš Kur'an radi ljudi. Možemo ako Bog da nekada kasnije ove dove spomenuti. Znači, to ima u Hisnu Muslimu dova protiv zloslutnje i dova od skrivenog širka. Znači, gospoda naš, utječe ti se da ti nekoga kao druga pripišem, a svjestan sam toga, a od tebe oprosta tražim za ono što nesvjesno uradim. Jer vidite i sami, dio tog skrivenog širka, za koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je skriveniji od crnog mrava u crnoj rupi tokom tamne noći. Toliko je skriven, vi usred bijela dana nećete insekta primijetiti u vašoj sobi. Može proći kroz vašu sobu mrav, nećete ga primijetiti. A kako ćete ga onda primijetiti u mraku? Znači, toliko je prisutan ta sklonost skrivenog širka. Zato je ova dova u kojoj od Allaha tražimo oprost za sve ono što smo uradili, a toga nismo bili svjesni. Dovom postižemo iskrenost, da nam Allah podari da budemo iskreni, Također, kada se upoznamo sa prijednostima iskrenosti i sa posljedicama pretvaranja, to je fenomenalan način također da pobjedimo tu bolest. Kad vidimo koliko su opasne stvari, koliko opasno proizilazi
iz pretvaranja. Šta, kakve opasne stvari prizilaze iz pretvaranja? Definitivno nam to pomaže da prevaziđemo. Koje to opasne stvari prizilaze iz pretvaranja? Pogledajte dunjalučke posljedice pretvaranja. Ukoliko čovjek radi nešto radi ljudi, neće najčešće neće dobiti ništa od ljudi. Evo, odemo da obavimo namaz radi ljudi. Šta ćemo mi dobiti? Udjelimo sadaku radi ljudi. Ćemo mi dobiti od ljudi? Šta ćemo mi dobiti? Znači, najčešće nećemo od njih dobiti ništa. Niti će nas ti ljudi sačuvati zla. Zbog toga je Omer ibn Hatab pisao pismo Ebu Musa'u ele Ešariju, svome prijatelju, svome drugu, savremeniku. I ovo pismo je zabilježio Darakutni i Bejheqi. I u tom pismu Omer ibn Hatab kaže: onaj koji se okiti onim što nije pri njemu, uzvišeni Allah će ga učiniti prezrenim, mrskim u ljudskim srcima. Kad neko glumi da je darežljiv, svaki vid nedarežljivosti koju ljudi primijete kod njega, u stvari će biti da lehko kritičnije će se prema njemu ophoditi u tom segmentu nego prema nekom drugom. Kad neko glumi da je učen, da ima učenosti pri sebi, svaki pokazatelj neznanja ljudi će kritičnije gledati nego kod nekog drugog. Jesi se ti prepisao kad se neko pretvara da je moralan, da je stidan, a s druge strane svako koketanje, svaka taj neprilično ponašanje takve osobe na veću osudu nego... Vi znate sami koliko su ljudi alergični kad se neka od naših pokrivenih sestara u javnom prostoru ponaša malo slobodnije nego što možda po tim nekim očekivanjima. Uvijek isti komentar: ona se pokrila, ona to sebi ne smije da dozvoli. I vjerujte da u tome ima istine. Mi sa našim javnim ibadetima ljudima se predstavimo da smo odgovorni, da smo tome posvećeni, i svako odstupanje od toga, ljudi su prema tome kritični i manje tolerantni nego što je to od nekog drugog. Upravo u duhu onog što je rekao Omer radijallahu ta'ala anhu: neće se niko okititi onim što nije pri njemu, ono što nije njegova suština, a da uzvišni Allah neće učiniti mrskim, prezrenim u očima i u srcima ljudi. Ovo se desilo, ono što prenose Smaji rahmetullahi ta'ala alejhi, da je beduin došao u poslaniku u džamiju, u mesdžid, i obavio je namaz na lijep način. Beduin je uvijek asocijacija za neukog, nepismenog čovjeka, neciviliziranog, koji je daleko od civilizacijskih vrijednosti, pa od njih se nikad nije ni očekivalo da oni znaju određene ibadete obaviti u pravoj i potpunoj formi. Kad su vidjeli kod ovog beduina, kod ovog nomada, da obavlja namaz u potpunoj formi, pohvalili su ga tokom obavljanja namaza. Rekli: mašala, kako fino klanja. Mašala, kako fino klanja. Pa je on u namazu, dok je još stajao na kijamu, obratio se ljudima oko sebi i rekao: ja danas i postim. To je sekunda od trenutka kada se ljudi dive njegovoj formi namaza, dok im pada u očima, do trenutka kad im pada u očima zato što je progovorio u namazu. Gotovo, pokvario je namaz, a s druge strane pokvario je i svoj položaj kod ljudi. On se formom tom namaza okitio nečim što nije njegova nutrina. To nije ono što je bila njegova osobina i njegova karakteristika, i Allah ga je obrukao toga namaza. S druge strane, namaz koji je pokvaren javnim, da nije izdao da posti, barem bi mu post bio priznat. Međutim, čim se pohvalio i za post, i za dobrovoljni post koji je obavljao, samim tim i drugi ibadet mu je propao. Tako da moramo voditi računa o tome. Moramo voditi računa o tome. Opasno je
prikazivati sebe u svjetlu koje nije, u koje mi nismo. Predstavljati sebe onakvim kakvi mi nismo. Jer Allah će nas obrukati preko te stvari. Allah će nas obrukati preko te stvari. Omer ibn Khattabu, koji je ovo zaključio i koji je savjetovao Ebu Musa el-Eš'arija da vodi računa, da se ne ukrašava onim što nije njegova suština, desilo mu se da tokom jedne od svojih hudbi da je izgubio abdest, da je pustio vjetar. I naravno to je degudantna, to je ipak malo neprijatna situacija da u javnom prostoru čovjek pusti vjetar. Nije lako priznati, nije lako istupiti, ali on kao hatib, kao čovjek koji treba, drži im hudba, treba da im predvodi namaz. Stao je i rekao, u trenutku sam razmišljao između stida od vas, stid me ovo što mi se desilo i stid me da vam saopštim šta mi se je desilo. Ali s druge strane, bio je strah od Allaha da ništa ne poduzmem. I zato vam otvoreno kažem, Omer je izgubio abdest i moram sići da se abdestim, a vi me sačekajte malo. Ovo što se je desilo, Omer, ova dekutantna ova stvar koja je neprijatnost tokom hutbe, je li umanjila njegov položaj u našim očima? Mi ga danas spominjamo, taj primjer, kao primjer njegove veličine, kao primjer njegovog straha od Allaha subhanahu wa ta'ala, da ipak prizna i da upotpuni taj ibadet i da obavi ibadet u toj potpunoj formi. Dunjalučke posljedice pretvaranja, dunjalučke posljedice nepostojanja iskrenosti su poniženje i to moramo imati na umi. A o ahiretskim posljedicama nepostojanja iskrenosti, to je ono što je u stvari glavna briga i to je ono što bi trebala biti prava ta naše interesovanje. Vi znate od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu hadis koji kaže sa trojicom koji će biti potpaljena džehenemska vatra. Potpaljena, znači počeci, prvi ljudski ogrijev koji će završiti u džehenemsku vatru jesu muđahid, alim i bogataš. Muđahid, alim i bogataš. A znajte da su ove tri kategorije od kategorije na kojima počiva islamski umet. Sve se vrti oko ove tri kategorije. Oko ljudi koji brane muslimane, fizički oko ljudi koji podučavaju muslimane i oko ljudi koji ulažu u potrebe muslimana. Zar sa te tri najbolje skupine muslimana umeta da bude potpaljena džehennemska vatra? I u čemu je problem? Problem je u njihovim namjerama. Kada se bude doveo muđahid i bude upitan zašto si se borio, on će reći, borio sam se naravno da tvoja riječ bude gornja, da se uspostavi pravda, da se uspostavi Božji zakon i slično tome, pa će mu se reći, lažeš, ti si se borio kako bi ljudi rekli da si hrabar. Mi dan danas, kroz historiju čovječanstva, pamtimo hrabre ljude, od Omer ibn Khattaba, a Ebu Bekr je bio još hrabri od njega. Pamtimo Ali ibn Abi Taliba, pamtimo Halid ibn Velida, pamtimo Bilala. Upravo vidimo ashabe koji najbolje pamtimo bili su i najizraženiji po pitanju te hrabrosti. Pamtimo li Salahudina Ejubi, pamtimo li Haruna Rashida, pamtimo ih upravo zbog njihove posvećenosti, zbog njihove hrabrosti. Pamtimo li Nurudina Zenkija, pamtimo li Mehmed al-Fatiha, pamtimo li naše borce od, ne znam, Šemsih Kadića Muftije Pljevaljskog, pa nadalje od Nunića našeg Bužimljana, znači imena koje pamtimo u našoj historiji, pamtimo heroje, pamtimo hrabre ljude. I treba da se pamte hrabri ljudi. I to je pohvala, ovo je dobro što mi radimo. Međutim, opasno je za samu osobu koja ispoljava tu hrabrost. Koliko će biti iskrena. Kad dođe stani pani, kad bude došao trenutak da se iskaže hrabrost, poslije čega postoji mogućnost da ćete umet zapamtiti, kako biti siguran da je to iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato se spominje da je Abdullah ibn Mubarek, rahmetullahi ta'ala alejhi, spominje se da je od učenika imame Ebu Hanife, kada je ušao u jednu bitku, neprijateljski ratnik je izazvao par muslimana na dvoboj prije same bitke i sve do jednog posjekao, uspio da porazi. Kaže, Abdullah ibn Mubarek je zamotao svoju glavu,
da ljudi ne znaju ko je, i istupio kao sljedeći koji će se boriti sa njim i pobjedio ga, uspio ga pobjediti. Onda kada je završio sa dvobojom, sakrio se među ljude kao u trenutku kad se bude odmotavao da ne vide ko je vodio bitku. To je trenutak trijumfa. Ovaj uspio par čafira da čafir ubio, uspio par muslimana da ubije. Treba se sad suprotstaviti njemu, treba vratiti snagu, treba vratiti moral u srca muslimana. Definitivno stvar koja je jako bitna, ali ko će meni da garantuje da će to biti iskreno radi Allaha, a ne da bi me ljudi tapšali po ramenima da kažu mašala, jesi bio hrabar svaka ti čas. Pa je jedan od ljudi uspio da vidi da kad se Abdullah Mubarek, kad je skidao, kad je odmotavao svoju glavu, pa ga Abdullah Mubarek molio, nemoj, molim te reći ko je bio u pitanju, nemoj me izdati pred ovim ljudima, nemoj reći ko je bio u pitanju. To su tri kategorije. Alim, druga, koja kad bude došao, zašto si učio? Učio sam da bi tvoja riječ bila gornja, propovjedao sam vjeru, govorio sam o vjeri da bi se ljudi vraćali Allahu subhanahu wa ta'ala, pa će mu se reći lažeš, to si radio kako bi ljudi rekli da si učen. Allah samo da nam oprosti. Imamo kategoriju u Bosni i Hercegovini koju mi nazivamo dajama, i Allah mi iskušao da i ja budem da me ljudi doživljavaju dijelom te kategorije. Nigdje ne mrdnem kroz tu našu bošnjačku većinu, gdje god ima Bošnjaka, kroz cijelu Bosnu i Hercegovinu ili kroz naš Sandžak, a da ljudi ne pokušaju da iskažu neko poštovanje i da u sjelu daju najbolje mjesto i da prilikom razgovora tvom iskazu, tvoje izjavi pridaju najviše pažnje i slično tome. Jako je čovjek izložen ovoj opasnosti, jako je čovjek izložen ovoj opasnosti, a opet mi smo daje opet taj možda i neki u znanstvenom značenju i najmanji rang učenosti, a u međutim dajama moj rang je najmanji, pa je čovjek iskušan time. Također i vas bi upozorio, koje se bavite učenjem Kur'ana, koje se bavite hifzom Kur'ana, smijete li sebi garantovati da u jednom trenutku ipak ne priželjkujete da vas ljudi znaju da ste na tom putu, da ste blizu završetka hifze ili da ste hafize. Naravno, to je počast. Kad bi mogao, uklesao bi imena naših hafiza i hafiza na parlament i na skupštinu Bosne i Hercegovine. Ali to je radi vas sami preispitivati. Vi morate preispitivati same sebe da u jednom trenutku ne bude kako biste vi u sjelu dominirale, kako bi vam se dalo počast zato što ste hafize ili slično tome. Vi zaslužujete tu počast, ali nemojte je priželjkivati. Nemojte priželjkivati. Morate se prispitivati, morate o tome razmišljati, morate se sa sobom boriti. Jer dok god je čovjek u borbi, on je u hajru. Onog trenutka kad postignete ubjeđenje da ste iskreni, znajte da ste u velikom problemu. I treća kategorija jesu ljudi koji udjeljuju, koji prave. Pa mi imamo razne vakife i kod nas je tako i običaj da se svako vakifu iskleše u kamenu ko je hadži taj napravio to i to. Tako da muđahid, alim i bogataš koji udjeljuje, tri su kategorije ljudi s kojim će biti potpaljena džehennemska vatra, a to su u stvari iz razloga što nisu bili iskreni, htjeli si hrabar, zar ljudi nisu govorili, to si htio, to si dobio, Allah je pravedan, to si htio, to si dobio, vodite ga u džehennemsku vatru, zalima je, će reći, zar nisi htio da ljudi govore, zar ljudi nisu govorili to, to si htio, to si dobio, vodite ga u džehennemsku vatru, i također za ono koji udjeljuje, zar nisi htio da ljudi govore kako ti puno udjeljuješ, kako se ne boji siromaštva, zar ljudi to nisu govorili, dobio si to što si htio, pa da završi u džehennemsku vatru. Šta je to što vi želite sa vašim dobrim djelom?
šta je to što vi želite, to ćete i dobiti. Ukoliko želite dunjalučki respekt, dobit ćete ga. Ukoliko želite ahiretski, Allah neće ostaviti nenagrađena naša dobra djela. Naravno, kad govorimo o ovoj opasnosti dunjalučkog i ahiret nepostojanje iskrenosti, tu je jedno od najboljih rješenja činjenje dobrih djela u tajnosti. Činjenje dobrih djela u tajnosti i da za određena naša dobra djela niko ne zna. To je isto da razmišljate kao neki crni fond. Kao neki crni fond. Za taj fond niko ne zna. Samo vi. Samo vi. Ni vaš muž, ni vaša majka, ni vaša kćerka, ni ukoliko riječ u muškarcu, ni vaša supruga. Niko. To je samo vaše. Ukoliko bi se ispostavilo da sve što smo radili u tom javnom prostoru ne bude iskreno, da imamo jednu česu, makar sa jednim dijelom koje će reći, gospodaru, za ovo niko nije znao, za ovo niko nije znao, ne bi li Allah dao da to bude primljeno. I naravno, što je više ovih tajnih skrivnih dijela, to je veća šansa da budemo ispašeni. Spominje se da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednoj izreci koju je Šejh Albani rahmetullahi ta'ala alejhi ocijenio prihvatljivom, vjerodostojnom, rekao: ko je od vas u mogućnosti da ima udjela u skrivenim dobrim djelima, neka ga ima. Ko je od vas u mogućnosti tajno da uradi neko djelo, neka ga uradi. Neka ga uradi, ne bi li Allah dao da budemo spašni. Zar nije došlo također o sedmorici koji će biti u hladu Allahovog arša na sudnjem danu kad drugog hlada ne bude bilo? Pravedni vladar, mladić koji odrasta u pokornosti Allahu, čovjek čije srce vezano za mešit, dva čovjeka koji su se voljeli radi Allaha, susretali se radi njega i rastali se radi njega, čovjek kojeg je ugledna lijepa žena pozvala ne moral pa rekao ja se bojim Allaha, znači to su pet. Posljednje dvije kategorije, poslušajte, čovjek koji je udjeljivo pa je skrivao milostinju tako da njegova ljevica nije znala šta udjeljuje njegova desnica. Zar ovdje nije riječ o tajnom ibadetu? Ne samo da će biti nagrađen taj tajni ibadet, nego će imati hlad na sudnjem danu kad drugog hlada ne bude bilo. I čovjek koji se sjetio Allaha u samoći, nema nikog da te gleda, ni radi kog se ne pretvaraš, sjetio se sa Allaha, sjetio se njegove veličine, sjetilo se njegove uzvišenosti, njegove dobrote prema tebi, pa ti suza krene na tvom oku. To je od ljudi koji će biti u hladu Allahovog arša kad drugog hlada ne bude bilo. Kad drugog hlada ne bude bilo. Zato je Ukbe ibn Amir prenio da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: onaj koji glasno uči Kur'an nalikuje onome koji javno udjeljuje milostinju, a onaj koji tajno prigušeno uči Kur'an nalikuje onom koji tajno udjeljuje sadaku. Koji tajno udjeljuje sadaku. Ipak javno, u javnom prostoru kad učite Kur'an ima u sebi raznih tu razloga i raznih nijeta i to je kao da javno činite sadaku, a javna sadaka je uvijek u opasnosti da li je iskrena, dok kad sami učite Kur'an, onda je to isto kao da tajno udjeljujete sadaku. Bišr ibn Harith je savjetovao i govorio: ne čini djela da bi bio spominjan, sakrivaj svoja djela kao što sakrivaš svoja loša djela. Sakrivaj svoja dobra djela kao što sakrivaš svoja loša djela. Zamislite, imamo li mi taj odnos? Vi imate, svako od nas ima neku životnu situaciju, svoj nedostatak, svoju dekutantnu neki događaj iz života za koji ne bi voljeli da znaju drugi. Niko ne bi voljeli da znaju za taj trenutak. Kada nam padne, postidimo se sami sebe. I sam kao, Allahu moj sakri. Kada budemo takav odnos imali prema dobrim djelima, uradio si dobro djelo, pa ti nam padne da bi to ljudi mogli saznati, da te uhvati jeza, da te uhvati strah i da kao, Allahu moj sakri. Sakri, nemoj ovo da se sazna. Imamo li mi takav odnos? Bišr ibn Harith to savjetuje. Ne činite dobro djelo radi spominjanja. Svoja dobra djela sakrivajte isto onoliko koliko sakrivate loša djela. Koliko sakrivate loša djela. Kad budemo takav odnos imali prema našim tajnim ibadetima, možemo očekivati da tu, ako Bog da, ima neke iskrenosti. Naravno, od tih tajnih djela
skrivenih dijela, dijela kada smo u osami, kada smo sami sa sobom na prvom mjestu je plač i strah od uzvišenog Allaha i vidjeli smo da je to jedna od kategorije koja će biti na sudnjem danu u hladu Arša, subhanahu wa ta'ala, kad drugog hlada ne bude bilo. Također, dova za brata u njegovoj odsutnosti, u tajnosti. Mi kad nekom kažemo Allah da te nagradi, jazakallah khair, kad nam neko uradi dobro, to znači Allah da te nagradi. I stvarno odužili smo se, toliko je plemenita i veličanstvena ta dova, da šta god nam čovjek uradi, a mi mu kažemo Allah da te nagradi, mi smo mu se odužili. Ali s druge strane, mi smo mu se zahvalili. Mi želimo da mu damo do znanja, da poštujemo, da cijenimo to što je uradio za nas. A samim tim što želimo to da mu dokažemo, ima tu dunjalučku notu. Ali kad za nekog dovimo u odsutnosti, kad on to ne sluša, to je iskrena dova radi Allaha subhanahu wa ta'ala, u želji da to muslimanu dođe kakva korist, da dođe takva korist. Tako da dova za brata u njegovoj odsutnosti, u tajnosti, pokazatelje iskrenosti prema Allahu i pokazatelje iskrenog odnosa prema bratu muslimanu. Zato je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je dova čovjeka muslimana za svoga brata u njegovoj odsutnosti primljena dova. Pored njegove glave se nalaze dva meleke zadužena za njega, pa kada god on dovi za svoga brata, meleki koji su zaduženi za njega kaže amin i tebi isto. Sve što ti dovi za svoga brata muslimana, Allaha molimo da tebi podari, da tebi podari isto. Kaže Said ibn Bureyden Nibadži da bi trebali više ustrajavati u činjenju dove za našu braću muslimane nego što ustrajavamo u prinošenju dunjalučke koristi za njega. Jer mi nekada možemo priželjkivati dunjalučku korist da doprinesemo nekom muslimanu, da to bude razlogom njegove zablude. Mi priželjkujemo da se oženi za neku ili da se uda za nekog i taj bude razlogom da je odvede sa pravog puta. Ili priželjkujemo da dođe do nekih novčanih koristi i taj novac bude razlogom da zaboravi na Allaha subhanahu wa ta'ala. Primjera za ovo je mnogo, čak se spominje primjer iz prve generacije muslimana da se to desilo jednom od muslimana. Kada je došlo do bara dunjalučki, da se udaljio od našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Tako da kad nekome se trudimo da mu doprinosimo dunjalučki, upitno je hoće li mu taj dunjaluk koristiti ili neće. Ali kad nekom ustrajavamo da učimo dovu za njega, da Allaha molimo da mu podari dobro dunjaluku ili hirata, tu ne možemo da mašimo. Tako da ustrajavamo za nekog da mučimo dovu, trebali bi biti u tome posvećeniji i precizniji nego što ustrajavamo da mu dođe neko od dunjalučki dobara. Naravno, mnogobrojno klanjanje dobrovoljnih namaza u kući, vi sami znate da čovjekovo dobrovoljni namaz, kada ga niko ne vidi, jednak je 25 njegovih namaza pred očima drugih ljudi na filu koji obavite u vašim kućama, 25 puta je vrijednija nego koju obavite u svojim džamijama. Ljubav prema siromasima je također od fenomenalnih načina kako postići iskrenost. Tako je da i naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio Allaha, od Allaha tražio da mu podari ljubav prema siromasima, a Ebu Zer radijallahu ta'ala anhu je savjetovao i rekao drži se 7 stvari, pa mu je naredio da voli siromahe i da bude uz njih. Jer znajte, siromašni ljudi imaju jedan stepen težine. Ti si svjestan da si uvijek u obavezi da mu pomogneš, uvijek imaš obavezu da mu pomogneš, a nikad od njega ne možeš očekivati neku pomoć. Siromašan, ti si svjestan da je on siromašan i da je uvijek on u potrebi kada ćeš mu pomoći. Tako da druženje sa siromašnim ljudima, sa ljudima koji su skromnije financijske pozadine, ima sa sobom jednu težinu dunjalučku i definitivno to ne može ustrajati, na tome ne može ustrajati izuzev onaj koji je iskren. I od načina definitivno kako postići iskrenost jeste dobrovoljni post, jer post je moj, ja za njega posebno nagrađujem, kaže gospodar svjetova. I znajte da je post od najiskrivenijih ibadeta koje mi obavljamo. Kako ću ja znati da ti postiš ukoliko ti ne kažeš? Ne zračiš, čovjek kada posti
posti. Ti možeš se družiti sa ljudima svakodnevno, svakodnevno i da postiš da ljudi to ne znaju. Tako da post ima jedan poseban stepen tajnosti, jedan posebni stepen skrivenosti i jedan poseban stepen iskrenosti. Evo čak i u Ramazanu, kad izađe među ljude i kad ja postim, očekuje se da ja postim. Otkud ti ljudi znaju kad se ja sakrijem da ja ne mrsim, da ja ne jedem ništa krijući? Ne znaju. Post je stvarno od skrivenih ibadeta i niko ne zna njihovu skrivenost osim Allaha, Allaha subhanahu wa ta'ala. Ukoliko bi se ja zaključio u svoju kuću, svoju sobu i nešto jeo tokom dana Ramazana, zato niko ne bi saznao, osim ako me Allah ne bi na neki način obrukao. Tako da post ima ogromnu, ogromnu snagu, ogromnu veličinu, ogromnu značaj u skrivenim ibadetima, a skriveni ibadeti su najbolji način da postignemo iskrenost. Mi imamo primjere iz skrivenog tajnog ibadeta kod selefa, a također imamo i pitanje kada je bolje raditi tajno, kada javno, ali to nek ostane za neki drugi put. Neki drugi put s ovim ćemo završiti. Znajući da ste ovoj temi slušali više puta, mnogo puta, svjestan sam toga i svjestan sam da vam nisam došao ni sa čim novim, da niste kroz večerašnje predavanje naučili ništa novo. Nije tome ni bio cilj. Cilj je bio samo da se podsjetimo, da razmislimo, da ponovno sebe stavimo pod tu neku vagu iskrenosti, ispravnosti, jel to stvarno radimo kako treba ili ne radimo, moleći Allaha da ovo bude iskreno, moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da vas nagradi zbog vašeg dolaska, zbog, pretpostavljam, pristojnog slušanja, moleći Allaha da ove riječi budu dokaz za nas, nikako protiv nas na sudnjem danu, i počast je meni da ste pristali, da ste odlučili da me saslušate. To je definitivno priznanje za mene. To je definitivno priznanje za mene. Mi smo kroz prvo predavanje govorili o važnosti da budemo precizni u činjenju dobrih djela u životu, preciznost u obavljanju životnih obaveza, ustrajnost u obavljanju životnih obaveza, i večeras smo govorili o iskrenosti kada obavljamo ibadeti, kada obavljamo životne obaveze. I to bi bilo to za večeras. Subhanika Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk wal asr innal insana lafi khusr. Allah.